Tradicionalno međunarodno izviđačko takmičenje, izviđačke majske igre koje organizuje odred izviđača Igman 92 i Liđa, ove godine biće upriličeno 15. i 16. juna. Termin je prolongiran zbog vjerskih praznika i mjeseca Ramazana, koji je prema lunarnom kalendaru zauzeo ovo skoro cijeli mjesec maj. Tim povodom sa nama su jutro Sadan Jašar, načelnik takmičenja, i Emir Uzunović, načelnik odreda. Dobro jutro i dobrodošli u Sarajsko jutro. Dobro jutro. Ja vjerujem da su naši gledatelji uglavnom informisani s obzirom da se radi o jednom tradicionalnom međunarodnom takmičenju, ali bilo bi dobro da čujemo koji su to noviteti i voljeli bi da nas nekako pojedinačno provedete kroz te zadatke. Ja sam vidjela da imate i predzadatak, pa čak i zadatak iznenađenja. Da, evo mogu ja. Kao što ste već rekli, izviđačke majske igre su pomjerene ove godine za juni zbog Ramazana. Već dugi niz godina određivačeg da organizuje izviđačke majske igre. Ove godine noviteti, ajde da kažemo, koje smo uveli su bivak, postavljanje bivaka, priprema večere, priprema skloništa, paljenje vatrica. Što se tiče drugog dijela staze, znači staza je podijeljena u dva dijela, ta priprema bivaka je drugi dio. Prvi dio je gdje takmičari prolaze stazu koja se nalazi na području općine Liđa. Kamp nam je smješten i završeni dio takmičenja će se odvijati na Stojčevcu, znači prelijepom ambijentu, i to je to za sad. Jel kolega ima nešto da doda? Pa evo, prije svega da se zahvalim na pozivu što ste uvijek uz naše aktivnosti, što nas pratite sve ove godine. Majske igre su takozvane takmičenje za starije izviđače i planinke od 16 do 20 godina. I to je održava se od 96. godine pa sve do danas. Bilo je nekih malih prekida, ali u zadnjih 11 godina nemamo prekida u održavanju igara. I skoro pa smo postali brend izviđački na ovom, u ovom regionu, na ovim prostorima. Jer majske igre su prepoznate kao jedno od najtežih takmičenja i one su pravi praznik izviđaštva za sve nas. Jer one ispituju najteže i najveće granice koje ima jedna ekipa, kao individualci i kao timski, kao timska grupa, i to će biti pravi test za sve one izviđače koji tokom godina i godina rade na izviđačkom programu da ispitaju sve vještine i kako se to savladali. Prilika da kažemo na koji način se svi oni koji su zainteresovani mogu prijaviti i do kada? Do prijave su 7 dana prije takmičenja, to je do 7. juna. Mogu se prijaviti svi odredi koji su članovi Saveza izviđača Bosne i Hercegovine, to jest imaju plaćen članarin. Mogu se prijaviti svi odredi izviđača iz regiona. Očekujemo i ove godine naše goste iz Srbije i Hrvatske i Crne Gore. Imali smo i prošle godine isto tako. Već imamo neke najavljene ekipe iz Rožaja i Zaječara, Srbija i Rožaja Crna Gora. Sa Hrvatskom i Slovenijom imamo već postavljene kontakte, očekujemo da će se odazvati ove godine. To su naši bratski odredi s kojima gajimo prijateljski odnose već preko 30-40 godina i koji su održani do dan danas. Za one koji nisu izviđači, koji žele postati izviđači, mogu slobodno posjetiti naš kamp na Stojčevcu, mogu doći na otvaranje takmičenja i na opštini Liđa, pošto će staza biti, moće sresti izviđače u toku sva tri dana. To je lako nas je prepoznat po marami i to je najmanji prob. Možete nas pitati bilo šta. Najbolje je bilo za one koji žele da se uključe izviđači, koji to zanima, da dođu na kamp na Stojčevcu na kojem će biti organizovana pravi izviđački kamp u sve te objekte koji postoje izviđačkoj organizaciji tehnici dizajna kampa. To može više Adnan reći o tom kampu. Da. Pa evo, znači kamp je smješten na Stojčevcu, takmičenje, kao što ste rekli, 15. i 16. juna. Mi već tri dana prije idemo, znači srijeda smo dole sa materijalom, sa šatorima, sa građom za taborske objekte. Također ove majske igre smo iskoristili za održavanje bivaka za stariju grupu izviđača koji program trenutno radimo sa njima, Živjeti s prirodom program. Tri dana ćemo, znači, dole ranije biti, dižemo kapije, dižemo jarbol, dižemo smatračnice, znači sve u tom izviđačkom
dijelu što trebamo ispred, znači i kroz program. Šatore ekipe dižu kada dolaze sa staze, znači to je u sklopu tog bivaka, znači to njima ostavljeno da dignu sebi šator, da zapale vatru, da pročiste vodu, da spreme sebi večer, to je sve znači na njima. Mi preuzimamo goste, organizacijski taj neki dio. Još bi naveo samo otvaranje, znači je 15. juna, subota u 10 sati u prvoj osnovnoj školi, znači iza prve osnovne škole je plato. Ja, ukoliko sam dobro shvatila, čak i oni koji se ne uklapaju tu traženu dobnu skupinu mogu da sudjeluju, a oni će biti van konkurencije, je li tako? Pa evo, neki najveći uspjeh koji imamo je da nam se pojavljuju iz godine u godinu izviđači koji sve učestvovali na majskim igrama. Kada vidite ekipe koje dolaze već tu 3-4 godine, znate da radite nešto ispravno u izviđačkom smislu. A imamo i neke izviđače koji su prvi put 2010. i 2011. bili na majskim igrama i dan danas tu rad druženja, radi naših samog takmičenja, radi naših prijatelja, dobre zabave. Isto tako, kada završi čitavo takmičenje, imamo najveće druženje uz taborsku vatru i uz gitaru i pjesmu. Prema dosadašnjem iskustvu, šta je zapravo najteži zadatak za sve učesnike? Po trenutno je bio prošlogodišnji dio preživljavanja u prirodi, to je znači to paljenje vatre od prijučnih sestava, znači bez otvorenog plemena. Učesnici dobiju kremen, dobiju recimo bateriju, paket žvaka i da od tog zapali neku vatru. Tako da je to uspije na kraju. Pa da, uspjelo ekipe i većinom ekipa koja to uradi je pozicionirana visoko, tako da tu se pravi razlika. Sjajno. Imate li neke napomene za sve one koji žele sudjelovati u ovom takmičenju? Vjerujem da je potrebna i određena oprema. Pa jeste, oprema. Imamo uvijek u elaboratu takmičenja napisana potrebna i obavezna izviđačka oprema. Ona se sastoji iz dva dijela, lična oprema i kolektivna oprema. I ta oprema se boduje na samom početku takmičenja jer izviđač mora biti pedantan i mora nositi svoju opremu i poštovati taj dio programa. Bez jednog dijela opreme on će biti u velikom problemu. Nešto će uvijek nedostajati fal tokom staze i neće moći na pravi način izvesti svoje takmičenje. A tu postoje i pravila lijepog ponašanja, je li tako? Pa naravno, u kodeksu izviđačkog ponašanja je prisutan, znači nije to neka sad velika razlika kao standardno ponašanje, ali kada nabacite maramu, onda predstavljate izviđački pokret koji u svijetu broji preko 50 miliona izviđača, to je bitno napomenuti. Znači, morate se ponašati u skladu s time. S obzirom da dugo postojite, ukoliko sam dobro informisana, te prve izviđačke marame na području Hrasnice zavijorile su još 1958. godine. Pa evo da čujemo, ako možete da nas provedete kratko kroz neki razvoj vašeg odreda. Pa evo, već i prije 58. godine se pojavili izviđačke marame u Hrasnici. Organizacija je krenula sa malom grupom entuzijasta da raste i sa tom idejom. Već 58. je održana osnivačka skupština i krenulo se u rad. Odred je imao nekoliko perioda pauze u prethodnom periodu, ali već od 96. godine nema nikakve pauze i dan danas postoji. Odred je odlikovan najboljim, to je viteškim odredom, odlikovan je u Jugoslaviji dva puta i sada u Bosni i Hercegovini odlikovan jednom, to jest prošle godine, a nadam se da ćemo i ove godine biti. Pa nemojte biti skromni, vi ste dobitnici i Zlatnog Javorovog lista, 6. aprilska nagrada grada Sarajeva, zaista ste onako prepoznati, rekla bih. Pa jest. I čestitamo na tome. Hvala. Možemo li pomenuti i ostale aktivnosti koje nastojite realizirati vi kao odred IGMA 92 i Liđa? Pa poslije, znači sad nam dolaze te majske igre koje su pomjerene za juni. Nakon toga je kratak period pauze, nekih 15 dana. Dolazi nam ljetovanje. Trenutno ove godine smo akcent stavili na dizajn novih kadrova. Radimo projekat Živjeti s prirodom koji već traje 4 mjeseca. Finalni dio se očekuje u augustu kada idemo na put Hrasca Boračko pješke. Moram napomenuti da su to djeca od uzrasta od 16 do 18 godina, znači već djeca koja imaju izviđačko znanje nekih 5 godina u našem sodredu, znači dižemo im znanje na neki veći nivo. Moram napomenuti opet da smo mi jedini koji to radimo u Savez izviđača Bosne i Hercegovine, to je federacije, znači na ovaj korak
tu neku maloljetnu djecu 5 dana provesti putem hrastca boračko, pokazati im neke vještine koje će on savladati, znači kao krajnji proizvod da dobijem neke lidere. Nakon toga dolazi nam i akademija u novembru, znači akademija godišnjica naše, osniva našeg odrijeda i do zimovanja su to otprilike neke aktivnosti. Ukoliko smo nešto i propustili reći, postoji vaša Facebook stranica. Vjerujem da sve redovno ažurirate. Sve redovno, ima nas na Facebook odred izviđača Igman 92. Isto tako mogu nas pronaći na Instagramu Scout Group Igman 92. A za one koji žele znati još više, postoji YouTube kanal odred izviđača Igman 92 gdje objavljujemo najvažnije aktivnosti i vide. I stranica naravno www.igman92.org. Sve informacije koje možete dobiti se nalaze tu. A i film o razvoju odreda, je li tako? Da. Hvala vam puno što ste izdvojili svoje vrijeme za Sarajevsko jutro. Hvala vama na poziv. Dragi gledatelji, naši gosti bili su Adnan Jašar, načelnik takmičenja, i Emir Uzunović, načelnik odreda.